Skupština opštine Srebrenica usvojila je rezoluciju o stradanju i zločinima nad srpskim narodom Srebrenice u 20. veku. Predlog za usvajanje rezolucije je podneo Radomir Pavlović, potpredsednik Skupštine opštine, inače kadar Saveza nezavisnih socijaldemokrata, predsedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine, iz redova srpskog naroda Milorada Dodika, izvestio je Radio Slobodna Evropa. Pavlović je izjavio kako se u rezoluciji osuđuju zločini nad srpskim narodom u 20. veku, te da se ne umanjuju zločini nad drugim narodima. On je najavio da će rezolucija biti prosleđena Skupštini Republike Srpske da usvoji identičnu rezoluciju. S obzirom na dešavanja iz okruženja Crne Gore, ovo je vreme da podvučemo crtu i kažemo šta je bilo u Drugom svetskom ratu, šta je bilo u poslednjem ratu, da pošaljemo poruku koju politiku mi želimo. Ovo je kompromis u kojem mi ne osuđujemo stradanja drugih naroda, ali želimo da istaknemo da su stradali i Srbi na ovom prostoru, posebno u Drugom svetskom ratu, kazao je Pavlović. Načelnik opštine Srebrenica Mladen Grujičić je izjavio da se nije moglo prećutati na ono što se radi o srpskom narodu. Iz dana u dan vidimo one koji podležu pritisku međunarodne zajednice i osuđuju srpski narod za ono što nije počinio. Naša skupština je morala da reaguje i mislim da je ovo pravi potez, rekao je Grujičić. Skupština opštine Srebrenica nikada nije usvojila nikakav dokument povodom genocida u Srebrenici koji se nad bošnjačkim stanovništvom dogodio jula 1995. godine, događaja koji je potvrđen presudama međunarodnih sudskih institucija u najmanje tri slučaja. Srbija tada nije proglašena krivom za genocid, ali prema mišljenju suda nije sprečila i kaznila zločin genocida u vezi sa događajima u Srebrenici jula 1995. Istom presudom direktnim izvršiocima genocida označeni su vojska i policija Republike Srpske. Uoči usvajanja rezolucije, odbornici iz reda bošnjačkog naroda, šest odbornika, su napustili sednicu. Čin usvajanja rezolucije nam govori da se uvek može vršiti političko nasilje srpske većine nad bošnjačkom. Mi imamo sa njima potpisani koalicioni sporazum o razumevanju, ali su Srbi danas pokazali koliko su Bošnjaci poštovani unutar ove lokalne zajednice. Ovim smo dobili dokaz da je potpisivanje koalicionog sporazuma narušeno i samo se destabilizuje situacija u Srebrenici, rekao je za Radio Slobodna Evropa Ćamil Duraković, predsjednik Skupštine opštine Srebrenica. Rezolucija je usvojena 9 dana uoči obeležavanja 26 godina od zločina u Srebrenici.